Dobro jutro po drugi put iz Mostara. Marcela, kao što se kazala, mi se trenutno nalazimo na brdu Fortica iznad Mostara, tačnije na Vidikovcu, nedavno izgrađenom u sklopu projekta UNDP-a Via Dinarika. Šta je zapravo Via Dinarika? Ovog jutra reći će nam naša gošća, predstavnica UNDP-a u Bosni i Hercegovini, Stelijana Nedera. Dobro jutro. Troje, zaista je sjajno što se danas mogu javiti u vaš program sa ovog divnog vidikovca Forteca. Dvije dinarika, to su dvije stvari. Imamo mega staze koja prolaze, koje prolaze kroz sedam zemalja Zapadnog Balkana. A u Bosni i Hercegovini imamo tri staze, imamo bijelu, plavu i zelenu. One nude različite vrste aktivnosti, uzbuđenja, puno prilika za hiking, ali također i za planinarenje, biciklizam, kajak, možete raditi što god želite. Via Dinarika je projekat koji UNDP podržava već dugo vremena. Drago nam je što na tome sarađujemo sa USAID-om i vladom Italije. U ovoj fazi postoji čitav niz projekata unutar Via Dinarika. Radimo sa 18 lokalnih organa vlasti i Ovdje smo u ovoj zajednici obilježili staze i sarađujemo dakle sa uh, ugostiteljima i onima koji rade u turizmu da bi povećali vidljivost. Također promoviramo lokalne specijalitete, domaće proizvode i pomažemo da se unaprijedi smještaj. Radimo također sa planinarskim udruženjima da bi smo im pružili podršku za unapređenje gorskih službi spašavanja. U okviru ovog projekta želimo da Via Dinarika postane poznata i na međunarodnom nivou, ali i ovdje u Bosni i Hercegovini. Jako puno proizvoda smo uh, pomogli da se osmisli. Napravili smo i vodič za staze koji uh, se nalazi sada i na aerodromima i preko interneta se može spustiti. Otiđite na viadinarika.com web stranicu i također posjetite portal Outdoor Active. Tu imate puno informacija o smještaju i stvari koje možete raditi unutar Viadinarike. zapravo uh, UNDP, uloga UNDP je važna za ekonomski oporavak Bosne Hercegovine u pandemiji sa naglaskom na oporavak turizma? Hvala vam na tom pitanju. Dakle, definitivno sada još uvijek trpimo zbog pandemije COVID-19 i to je jako relevantno pitanje. Prošle godine, ali i ove, zajedno sa utjecajem na zdravlje COVID-19, mi smo puno radili na socijalnom utjecaju pandemije i ekonomskom utjecaju. Mnoge firme su jako imale jako puno problema zbog pandemije i imale su manje prihoda, budžeti su im manji nego što su bili prije. Preduzeća su zbog lockdowna također manje mogla raditi. Ljudi su izgubili radna mjesta i studija koje smo proveli vidimo da je ugroženost sve veća. Tako da je jako važno iskoristiti sve prilike koje imamo na raspolaganju da osiguramo oporavak ekonomije. Drago nam je što radimo sa općinama i zajednicama u okviru Via dinarica programa. Prošle godine, na primjer, smo pokrenuli program vouchera gdje smo omogućili ljudima da pristupe turističkoj ponudi pod boljim uvjetima. Ove godine planiramo jedan road show, dakle posjetit ćemo sve gradove, razgovarati o turističkoj ponudi. Mi želimo da ljudi provode ljeto u prirodi. Via Dinarika je zaista prekrasna. Priroda je prekrasna i kvaliteti i ponuda koja tu postoji je zaista jedinstvena. Željeli bismo da ljudi iz zemlje, iz Bosne i Hercegovine, da uživaju u onome što Vija može da ponudi kod svoje kuće, a ukoliko ne mogu dalje putovati, u svakom slučaju to će pomoći i firmama Evo da se što ste kazali, čini se da ljudi ne trebaju putovati daleko da bi uživali. Doista je tako. Ja sam željela zaista da se oprat, obratim vašoj publici da bih ohrabrila sviju da ovoga ljeta, kako počinje turistička sezona, istraže turističku ponudu kod kuće. Projektni tim Via Dinarike je jako puno radio da obezbijedi preko stotinu malih grando, grantova da bi se omogućile različite stvari na jezerima, u šumi, uh, hiking, planinarenje, biciklizam. Sa gradom Mostarom radimo ne samo na podršci uh, turističkoj zajednici, već da uspostavimo ovaj zaista jedinstveni vidikovac koji je jako blizu Mostara, ali i da označimo staze. U ravnom smo radili na tome da se unaprijedi pećina vjetrenica i da se također u biciklistička staza Čiro. Ja sam u Trebinju također razgovarala jučer sa gradonačelnikom o tome kako unaprijediti ponudu tamo. Zatim nacionalni parkovi u nas, Sutjeska, Tijentište, Kozara, sve te lokacije. Dakle, radimo na tome da im pomognemo da unaprijede svoju ponudu. Ne smijemo zaboraviti na ljepote koje su ovdje unutar Bosne i Hercegovine i da uživamo u njima tokom ljeta i na jesen. Vija Dinarika čeka na vas.